dnevnom redu nekoliko tačaka. Pre toga, usvajanje zapisnika sa prve radne sednice gradskog veća grada Pirota održane dana 21.6.2016. Piše tamo gde je Bane Kostić. Bane Kostić. Da je zapisnik usvojen, idemo na dnevni red. Dnevni red ste dobili u materijalu, vidite da je upravo i postavljanje zamenika i po četiri radno. Da li ima nekih komisija formirani? Mislim da predlozi već postoje, makar ja imam tamo kompjuteru. Ajde, zanesim da je usvojen takođe i prolazimo na prvu tačku dnevnog reda na razmatranje izveštaja o izvršenju odluke o budžetu grada Pirota za period ostvareno na računu izvršenja budžeta i po uplaćenim računima. Znači, biće u narednom izveštaju. Sa tim sredstvima nama je 35,11% plana iz razloga. Šef je službe za imovinsko-pravne poslove. Marta 2015. godine raspoređen je na poslovima načelnika za opštu upravu i iste obavljao do decembra, kada je, postavimo odlukom veća, završio sa dužnosti načelnika opštu upravu. Kandidat ispunjava sve propozicije oglasa, završen pravni fakultet, više od 5 godina radnog iskustva u struci, polažen ispit za rad u državnim organima, nije osuđivan, ima opštu zdravstvenu sposobnost i državljanin. Hvala, idemo na treću tačku, postavljanje zamenika načelnika gradske uprave grada Pirota. Šesto prijavu je podnela Zorica Živković, takođe dugogodišnji radnik opštinske uprave u opštinskoj upravi od 1995. godine. Radila je na poslovima privatnog preduzetništva, a od 2008. godine šef je odseka za opštinsku administraciju. Takođe, 30.6. prijavu je podnela Irena Kostić, takođe dugogodišnji radnik opštinske uprave, od 1999. do 2006. godine radila je u odseku za opštinske poslove, od 2006. do 2012. obavljala je poslove stručnog saradnika u opštinskom javnom pravobranilaštvu, a od 2012. do danas obavlja poslove sekretara gradskog veća. Prijave su blagovremene, uredne i potpune.